215. pismo. Težak Umanojlu J, ko ima, daće mu se. Tebe čudi ova reč spasitelja, ko ima, daće mu se. I preteći će mu, a ko nema, uzeće mu se i ono što misli da ima. Zar je to pravedno, pitaš se ti, da se daje bogatome ko ima, a oduzima od siromaha i ono malo što ima. Tako ti misliš poveden duhom ovog kobnog vremena, kad su materijalna pitanja zasenila prvostepena pitanja čovečeg života na zemlji, njegovog smisla i njegovog cilja. Kad bi ovde bila reč o blagu ovoga sveta, zaista ne bi bilo pravedno uzeti od siromaha pa dati bogatašu. Ovo bi se protivilo drugoj reči Hristovi, ko išta u tebe, podaj mu. Protivilo bi se i priči o bogatašu i Lazaru. Gle, od nemilostivog bogataša oduzeto sve i sve dato ubogom Lazaru u carstvu nebeskom. Ne može biti dakle da se ovde govori o materijalnom imanju. Ako li biva da se bogataš materijalno sve više bogati u ovome svetu, a siromah sve više siromaši, i ako biva da si posljednji imovina oduzima od siromaha i predaje bogatašu, to je samo simbol, slika onoga što biva u oblasti duhovnih stvarnosti. Pravi pak smisao onih reči Hristovih jasan je iz onoga što prethodi njima. A njima prethodi priča o sejaču i semenu i o svetlosti koja se ne može sakriti. Svetlost je istina koja oseti slast istine kao dar Božji, pa čezni i trudi se da je još više ima, tome će se dati i preteći će mu da može istinu i drugima javljati. Sveta Varvara nije imala učitelja, ali imala čežnju za istinom i dušu spremnu da primi istinu. Zato je Bog otkrio bogatstvo istine. Neki eretici naših dana stegli su u šaku samo jedan delić istine Hristove, dok su punoću istine koju pravoslavna crkva nosi odbacili. Kao onaj sluga s jednim talentom. Tako su oni zakopali uzeti deo istine i revnosno ga brane od umnožavanja. Zato će im se oduzeti taj delić istine i vratiti od koga su i uzeli. Oni misle da imaju svu istinu Hristovu. Jedan evanđelist ponegde objašnjava i dopunjuje drugoga. Tako u ovom slučaju Luka Mateja. Kod Luke stoji, a ko nema, uzeće se od njega i ono što misli da ima. I mnogi samoumni filosofi nemaju istinu, ali oni misle da imaju. Niti se oni trude da doznadu i prime istinu koja je samo od Hrista. Zato će se njihova mnima istina odbaciti i neće rod roditi. A dar Boži koji su oni upotrebili na pogubnu gordost protiv stvoritelja svoga, uzeće da rodavac svih darova natrag i dati drugome, koji ima više straha i revnosti i vere i ljubavi. Tako postupamo i mi, govori Zlatoust, kad vidimo da nas neko sluša rasijano i ostane pažljiv prema svima našim ubeđivanjima. Mi najzad prestamo govoriti, jer ako mi još više navaljujemo, time se njihov nemar pojačava. Tada se mi okrećemo i nudimo reč istine onima koji imaju više volja da slušaju. Bog postupa kao jedan domaćin koji najpre seje seme svoje i u kraj puta i na kamenj i u trnje i na dobru zemlju. Pa kad vidi šta biva sa posijanim semenom u prva tri slučaja, onda on posvećuje svu svoju brigu samo dobroj zemlji. Što god jedna njiva više roda daje, to je domaćin brižljivije obdelava i stalno zasejava. A zemlju pri putu i na kamenu i u trnju domaćin postepeno napušta, videći da mu nikakav rod ne donosi, a ono seme koje ranije na njih bacio uzima i seje po rodnoj zemlji. Sve ovo odnosi se na reč Božju sejanu Hristom po svemu svetu. Ko reč Božju odbaci ili zloupotrebi, od njega se ona uzima i dodaje na pretek onome ko nju već ima i ko se raduje da još više i više ima. Mir ti i radost od Gospoda.